Novi toplovod u naselju Senjak gradi se od škole Mladost do ulice Ćirila i Metodija ka drugom ringu. Dužina toplovoda je 250 metara. Toplovod prolazi pored lokacije gdje je gradska uprava planirala izgradnju nove zgrade hitne pomoći i nadalje u pravcu razvoja ovog naselja. Svi znamo da se posljednjih godina naselje Senjak razvija u tom pravcu. U toku je akcija besplatnog priključka na daljinski sistem grejanja gradske toplane. Akcija traje do 30. septembra. Ja očekujem da će ta akcija dati rezultate i da ćemo mi povećati broj korisnika, samim tim ugasiti neka individualna ložišta, samim tim uticati na životnu sredinu. Mislim da je benefit od ovakvih stvari veliki i za toplanu, i za grada, i za same korisnike. Izgradnjom novog toplovoda toplana proširuje svoje kapacitete. I do sada ovdje u ovom delu naselja, znači u tom novom delu, u novom delu ulice Ćirila i Metodija, nije postojao toplovod. Mislim da ovo rešenje koje obuhvata nekoliko stambenih zgrada koje su već u izgradnji, a pretpostavljam da će se u tom pravcu i nadalje razvijati ovo naselje. Ono što je važno za toplanu, to je da imamo interesovanja za ovu akciju besplatnog priključka i ja očekujem da stvarno da rezultate. Što se tiče javnih preuzeća, mi stvarno imamo izuzetnu saradnju. Oko svih projekata se dogovaramo, znači ne radimo ništa na pamet. Nakon završetka ovih radova, izvođač radova ima obavezu da teren vrati u prvobitno stanje. Ono što je dobro za ovaj toplovod da ide tik iz ulice, imamo samo dva prelaska preko ulice, to je nova ulica Ćirila i Metodija koja je prošle godine, ja mislim, asfaltirala do tog dela koji je nov. Mi tu prolazimo i izvođač sve to vratiti u prvobitno stanje i ja mislim da neće biti nikakvih problema. Izvođač radova na izgradnji toplovoda je firma Isomont. Vrednost radova je 6,5 miliona dinara. Radovi koje finansira gradska toplana treba da budu završeni do 1. oktobra.